Demokratska stranka Srbije postavit će nove ekološke vodovodne cevi, asfaltirati sve ulice gde je to potrebno, a u seoskim naseljima u saradnji sa domaćinstvima otvoriti zemljoradničke zadruge i uvesti proizvodne pogone, rečeno je na preskonferenciji. Izgradit ćemo novi multimedijalni centar u bioskopu Sloboda, završit ćemo izgradnju Doma kulture u Vranju, rešit ćemo problem vodosnabdevanja prve i druge visinske zone, izgradit ćemo akvapark u Vranjskoj banji i zaposliti preko 200 meštana Vranjske banje, pokrenut ćemo projekat igralište za svako dete, to jest izgradit ćemo igralište u svakoj mesnoj zajednici, stvorit ćemo uslove za bolje poslovanje malih i srednjih preduzeća, tako što će strani investitori i privatni preduzetnici koji žele da otvaraju fabrike i proizvodne pogone u našem gradu bit će oslobođeni svih poreza osim plaćanja PDV-a. Pokrićemo koštanin bazen, tako da će Vranje prvi put dobiti jedan zatvoreni bazen. Za svako prvorođeno dete biće izdvojeno po 100.000 dinara. Planirana je i gasifikacija grada, osavremenjavanje pijace kod Bujkovskog mosta i eliminisanje politike iz kulturnog života. Zalagaćemo se da Vranje postane stvarno jedan univerzitetski centar, da stvorit ćemo uslovi da mladi ljudi ostanu u našem gradu. I jednu novinu koju smo juče ubacili, to je da ćemo uraditi adaptaciju i rekonstrukciju tvrđave Markovo Kale, našeg srednjovekovnog nasljeđa u gradu. Jasno. Dok je DSS bio na vlasti u Vranju od 2004. do 2008. godine, završeni su radovi na brani Prvonek, opština Vranje je dobila status grada i asfaltirano je 25 km puteva i ulica. Mi smo obnovili simbole grada Vranja, a to je Česman Đerenka i pre svega Beli most koji je bio praktično pred padanjem. DSS lista pod nazivom Za Vranje znaš zašto je pod brojem 6.